Ujedinjenje Kosova i Albanije, pripajanje dijelova Republike Srpske Srbiji i hrvatskih kantona u Bosni i Hercegovini Hrvatskoj. To su navodno predlozi u non-paperu koji je premijer Slovenije Janez Janša prema informacijama regionalnih medija uputio Briselu. Slovenački portal Necenzurisano objavio je i dokument uz tvrdnju da je u pitanju već danima pominjani non-paper koji je izazvao nedoumice i reakcije u regionu. U dokumentu između ostalog piše da na Kosovu 95% stanovništva želi ujedinjenje sa izvornom albanskom nacijom te da granica između Albanije i Kosova praktično ne postoji. Dodaje se i da bi se srpsko nacionalno pitanje moglo u velikoj mjeri riješiti pripajanjem dijela Republike Srpske Srbiji, te da je u tom slučaju Srbija spremna da pristane na ujedinjenje Kosova i Albanije. Srpski predsjednik Aleksandar Vučić kaže, međutim, da ne zna za postojanje ovog dokumenta. Ja nisam video nikakvu inicijativu i nisam spreman da nešto osuđujem ili hvalim što nisam video. Zato sam iznenađen licemerijem i samo ću o tome da govorim beogradske čaršije koja je nešto napala da pojma nema o čemu se radi. Ja pojma nemam o čemu se radi. Otkud vi znate pa ste stigli i uspjeli da sve napadate? Pojma nemate o čemu je reč. U dokumentu obavijenom velom misterije ocjenjuje se da je trenutno teško zamisliti evropske perspektive Srbije i Kosova, ali i da se članstvo Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji može u potpunosti isključiti. Hrvatsko nacionalno pitanje navodno bi se moglo riješiti spajanjem većine hrvatskih kantona u Bosni sa Hrvatskom ili davanjem posebnog statusa hrvatskom dijelu Bosne i Hercegovine, po uzoru na Južni Tirol. To bi Bošnjacima dalo nezavisnu funkcionalnu državu i preuzeli bi punu odgovornost za nju, piše u dokumentu koji je objavio portal Necenzurisano. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić ističe da ideje u non-paperu nisu nove, ali i da bi njihovo sprovođenje u dijelo značilo nestanak Bosne i Hercegovine. Komšić naglašava da non-paper pokazuje da su danas u vlasti u pojedinim evropskim zemljama snage koje zagovaraju ideje motivisane anti-islamizmom i antisemitizmom, te ocjenjuje da je to ono pravo zlo o kome treba da se priča. S druge strane, Milorad Dodik tvrdi da nije vidio dokument, ali ne krije da je miran razlaz za njega prihvatljiva opcija, jer ovakva Bosna i Hercegovina ne može da funkcioniše. Znači, jedan miran razlaz treba da se stavi kao jedna od opcija koja tamo treba da bude sasvim sigurno jedna od važnijih stvari koje treba raspravljati. Nema veće stvari od toga da na jedan miran način pokažemo civilizacijsko dostignuće i da se raziđemo na miran način. Ja sam protiv rata i ja neću ratovati, ali ću uporan biti u nastojanju da razgovaram o tome kako Bosna i Hercegovina ne može i svi su svjesni da ne može. Zvanično nije potvrđeno da je predsjednik Savjeta Evrope Charles Michel od Slovenije dobio non-paper, ali prema informacijama portala Necenzurisano, dokument pod nazivom Zapadni Balkan put naprijed stigao je u kabinet predsjednika Savjeta Evrope još u februaru. Slovenački ministar vanjskih poslova Anđel Logar ranije je negirao tvrdnje o non-paperu koji je prema medijima u Sloveniji i Bosni i Hercegovini Evropskoj komisiji dostavio premijer Janez Janša, ocijenivši da se radi o manipulaciji i pokušaju kompromitacije vlade i predsjednika. Tvrdnje medija demantovao je i sam Janša.